Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Premijer Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas obeležavanju završetka prve faze izgradnje buduće glavne železničke stanice Beograd Centar u Prokopu, koja je posle 40 godina otvorena za saobraćaj. Očekuje se da će za potpuno izmeštanje železničke stanice iz centra grada u stanicu Prokop biti potrebno oko godinu dana. U funkciji je 8 koloseka koji su izgrađeni po evropskim standardima, kao i 5 perona koje je Prokop, koji je do sada koristio za vozove gradske železnice, odnosno BG Voz, otvoren je i za prijem i otpremu putnika vozova na relaciji Beograd-Novi Sad-Beograd. Problem izlivanja regionalne kanalizacije na njivama između Stare i Nove Pazove javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova rešio je prošle godine iskopavanjem većih rupa i od tada, kako nije bilo obilnih padavina, njive su obradive. Za štetu nastalu usled izlivanja kanalizacije prošlog proleća, poljoprivrednici i vlasnici zemlje dobit će nadoknadu. Komisija je obradila svih 27 pristiglih zahteva i ukupnu štetu procenila na 2 miliona 33 hiljade dinara. Odšteta će, kako smo saznali u Vodovodu, uskoro biti isplaćena, a ove godine bi problem sa regionalnom kanalizacijom trebalo da bude trajno rešen. Na osnovu ugovora o načinu sprovođenja stambene izgradnje u okviru regionalnog stambenog programa Stambeni program u Republici Srbiji pod projekat 5 zaključenog između Komesarijata za izbeglice i migracije opštine Stara Pazova i opštinskog centra za socijalni rad, Komisija za izbor korisnika 30 stambenih jedinica namenjenih za socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima obaveštava osobe koje su stekle status izbeglice u Republici Srbiji da je javni poziv za izbor korisnika stambenih jedinica namenjenih za socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima na teritoriji opštine Stara Pazova, objavljen 25. januara na oglasnim tablama opštine Stara Pazova i mesnih zajednica opštine Stara Pazova i internet prezentaciji opštine Stara Pazova i Komesarijata za izbeglice i migracije. Sinoć je u Beloj zgradi na osnivačkoj skupštini bivših radnika Napretka AD i Stare Pazove osnovano udruženje bivših radnika Napredak AD s ciljem pokretanja revizije privatizacije ovog poljoprivrednog preduzeća. Bivši radnici smatraju da su tom prilikom oštećeni jer im je po godini staža isplaćeno 180 evra umjesto 200, kao i da je svima koji su 2006. godine prodali akcije isplaćeno 412 umjesto 712 dinara. Oni će kao novo osnovano udruženje zahtevati da im se ta razlika isplati. Također, nezadovoljni su i oni koji su prodali akcije jer godinama nisu dobili dividendu, pa će i njena isplata biti jedan od zahtjeva kao isplata regresa, jubilarnih nagrada i drugo. Za predsjednika osnivačke skupštine i upravnog odbora izabran je Branko Mrkšić. Jedan od ciljeva članova udruženja je da ono uskoro preraste u zadrugu jer bi tada bili u mogućnosti da traže i povraćaj zemlje radnicima. Posljednja pripremna utakmica pred evropsko prvenstvo u malom fudbalu između reprezentacije Srbije i fudbalskog kluba Radnički iz Nove Pazove biće odigrana u hali sportova u Nove Pazove u sredu 27. januara u 19 časova. Ulaz je 100 dinara, a sav prihod će biti doniran Novopazovačkoj osnovnoj školi Sveti Sava. Najbolji teniser sveta Novak Đoković savladao je Japanca Keija Nišikorija sa 3-0 i plasirao se u polufinale otvorenog prvenstva Australije u Melbourneu. U polufinalnom meču u četvrtak Novak Đoković će se sastati sa Rodgerom Federerom koji je ubedljivo sa 3-0 savladao Tomaša Berdiha. Vreme sutra pretežno sunčano, maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 8 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.